قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب ربي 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 يا ربي يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio ovdje, koji je omogućio meni i olakšao da dođem, da sjednem ovdje ispred vas. Istina je možda da ne znamo se, ja sam podavno bio kod vas i na jednom jednoj tribini nije bilo u vašim ovdje prostorijama. Nema potrebe da se predstavljam, mislim da su ovi organizatori predstavili kome se radi. Jesam novi za vas, ali nisam novi da kažemo na terenu. Inače dolazim iz Sarajeva, a porijeklom sam iz Tešnja. Ova vaša djeca su bili kod nas gore u centru. Evo ovaj momak je, njega sam prepoznao. Prije nego što sam ušao ovdje u vaše prostorije, nekom reče, kaže, ovo je bila bolnica. Pa mi sad na um pade, znači ona je ostala i dalje bolnica. Inače, bolnice se ove, da kažemo, ili se bave liječenjem tijela, ili se bave liječenjem, da kažemo, duša. Ona je se samo preobradila, da kažemo preobrazila, znači ona i dalje, da kažemo, u svojoj svrsi, da kažemo, služi. Tako da, inšala, i dalje ovo je bolnica, tako što nadam se i vrijeme, da kažemo, sad je vrijeme došlo da ova omladina i ovi ljudi koji sjede ovdje ispred mene, da ne samo da dođu na predavanje, da se oni okoriste i da bi se oni, da kažemo, okoristili tim nekim novim stvarima. Za nekih 20 godina ili 15 ili 10 godina čovjek nauči haman islam u detalje. I teško je doći na predavanje i naučiti nešto novo posebno. Moće doći, održati, da kažemo, ono, da podsjeti se. I upravo Allah smo tala govori u ajetu fedekir fejne dhikra tenfal mu'minin. Ti opomeni ili napomeni ono što već čovjek zna, kaže, zaista opomena koristi vjernicima. Vi ste ovdje došli možda da obnovite ono što znate. Tako da čovjek ne treba da dolazi na predavanje da mora nešto uvijek novo naučiti. Ne, apsolutno. Ciljevi, da kažemo, ovakvih predavanja jeste da čovjek obnovi ono znanje, da se druži na ovakvim mjestima u džematu. I na kraju ono što čovjek zna, od njega se traži da to prenese na druge ljude. I zato ja kažem ove prostorije, znači trebaju da bude u svrsi liječenja, da kažemo, ljudi. Džehl ili, da kažem, neznanje je ogromna i najveća bolest. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna Allaha yuhibbu tawwabine wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kaže, Allah voli, znači, one koji se kaju i one koji se čiste. Zašto je došlo, kakva ima veza između kajanja i čišćenja? Kajanje je upravo isto čišćenje, vid čišćenja. Da čovjek očisti, znači, onu unutrašnju, da kažemo, prljavštinu od tih unutrašnjih bolesti ili prljavština koje čovjeka svakodnevno, da kažemo, obuhvataju i zahvataju te prljavštine. Zato Allah smo tada traži i spojio, da kažemo, u ajetu one koji se kaju za one, da kažemo, negativne stvari koje se nađu pri čovjeku i voli Allah one, kaže, koji se čiste tu fizičku, da kažemo, nečistoću. To je u islamu povezano. Mi večerašnju temu smo, da kažemo, odredili, nju smo, da kažemo, nagovijesili smo je znanje. Ta tema je, da kažemo, opširna, ona se ne može večeras obraditi u potpunosti, ali ćemo je, da kažemo, samo načeti, nju ćemo otpočeti, mada ta tema isto vama nije strana, vi ste slušali na tu temu sigurno najdosta i prethodni, da kažem, moji kolege i ovi predavači sigurno su na tu temu govorili. Međutim, zašto sam se odlučio na tu temu? Upravo što znanje čovjeka, mi danas moramo razmišljati ne samo kako ući u vjeru i kako držati, da kažem, vjeru, nego mora se razmišljati kako opstati u vjeri.
Nije cilj da kažemo ući u vjeru i držati vjeru i čuvati vjeru. Cilj je da kažemo ustrajati u vjeri i znači umrijeti sa la ilaha illallah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači poznato, kaže kome budu zadnje riječi la ilaha illallah ući će u džennet. I upravo doći do ovoga cilja, ona jeste ako uspjeli smo onda kada čovjek izdahne ili kad ispusti svoju dušu, a kaže la ilaha illallah. Znači, odnosno, ustraje na tom la ilaha illallah i umre na la ilaha illallah, onda je uspio. Vi znate dobro, čini mi se na Uhudu da je se desilo, čovjek koji nije ni jedan namaz obavio, poginuje. Poginuo na ubici na Uhudu. Prije nego što je ušao, da kažemo, u borbu, izgovorio šehadet, prihvatio islam, kaže malo je radio, puno je postigao. Međutim, šta je se desilo kada je poginuo? U onom momentu kada ga je koplje pogodilo, kaže fustu wa rabbil kabe. Ove su riječi toliko meni ozvanjale, ja sam bio mlađi kad sam prvi puta to čuo. Kaže fustu wa rabbil kabe, kaže uspio sam, tako mi gospodara kabe. Subhala, uspio, a poginuo. Kako povezati da je čovjek poginuo, a kaže fustu, kaže uspio sam. I vjerujte da Allah mi to glavni, to je zaista istinski da kažemo uspje. To je čovjek koji je uspio. Znači sa islamom poginuo, sa islamom da kažemo svoju dušu ona ispustio. I zato što je glavni cilj, da kažemo i najveći uspjeh jeste kad čovjek subhanallah ovaj dunjaluk okonča u imanu. Jer subhanallah, kaže poslanik za sanem, amaru umeti ma bejne sitinu seb'in, kaže godine moga umete su između 60 i 70 godina. Godine prođu sad pa sad. Mi smo ovdje imamo rasti godina. Ovi stariji, da kažemo, i tekako koga god da upitaš kako je prošlo vrijeme, subhanallah, kažu na jedna vrata ušao, na druga izašao. Često puta se ovo spominje. I nama će to isto svima proći. I da kažemo, glavni cilj musliman sebi mora postaviti, Allah mi, znači onaj svijet. Da bi došao čovjek do onog svijeta i da bi došao, da kažemo, na onom svijetu imaju samo dvije, da kažemo, dva menzila ili dvije, da kažemo, dva mjesta. Ili džennet ili džehennem. Nema između. Znači, na dunjalku ti možeš biti musliman, možeš biti slab musliman, možeš biti nevjernik, pa možeš biti i ono malo i vjernik. I, znači, igra se na dunjalku. Vjerujte, na dunjalku se ljudi najčešće igraju. I doživljavaju, znači, život na ovom dunjalku igra i zabava. Vjernik ne može tako. Onaj vjernik koji je shvatio vjeru, odnosno islam, čovjeka upozorava da kada preseli sa ovoga svijeta, znači ima samo dvije solucije ili dvije opcije. Ili ćeš ući u džennet, ili ćeš ući u džehennem. Možeš ti ući u džehennem, pa odgorati ona svoja djela, odnosno nedjela, odgorat pa ćeš ući u džennet. To su oni koji su htjeli, razumijete, na dunjalku da budu malo i vjernici, da malo i probaju, da kažemo, dunjalčki onaj meledatu dunja, oni slasti, da kažemo, dunjalučke, da ideš malo i u kafanu, da odeš malo, da kažemo, i sa djevojkama, da ne daj Bože odeš i u zinaluk, da odeš, probaš i alkohola, probaš svašta, ali ti hoćeš ti i klanjati, hoćeš ti da ideš u džamiju. Možeš ti na dunjalku ti radi te stvari. Ako se Allah smine pa umriš kao musliman, vaga će Allah tvoja dobra i loša djela. Pa će ti Allah, razumiješ, ona, ako ti budu loša djela prevagnula, otićeš, odgoraćeš. Ako si sa imanom opet uspio da umreš, pa će ti Allah ona loša djela, znači ako budu prevagnula tu vagu, uvešće te u džehennem. I spominje se u hadisu da će, znači, zadnji koji izađe iz džehennema, a zadnji koji će ući u džennet, imaće, kaže, koliko 10 puta, kažemo, koliko ima dunjaluka i sve što je na dunjaluku. Znači, 10 puta, znači, to je, kažemo, opet bit će toliko bogat, onaj, koliko je, da kažemo, ta blagodat Allahova naspram ljudi. Međutim, čovjek ne smije razmišljati o tome, onaj, ne smije razmišljati uopšte da uđe u džehennem. Zato, kada se opisuje džehennem, da nas Allah sačuva njega, kaže čovjek koji je najviše uživao na dunjaluku, nije nikad, da kažemo, vidio patnje na dunjaluku, ali je bio nevjernik, pa će ga Allah samo, kaže se, umočiti, znači samo jedan moment ubaciti u džehennem i izvaditi ga iz džehennema, pa će biti upitan jesi li ikakva dobra vidio, pa će reći tako mi tvoje veličine, nikakva dobra nisam vidio, sve će zaboraviti. Oni, da kažemo, najljepše stvari koje je na dunjalku, da kažemo, imao i ništa mu se loše nije na dunjalku desilo, sve će zaboraviti. To je taj opis džehennema i to je taj, da kažemo, mjesto na ahiretu. Znači, ili je džehennem, ili ti je džennet. Isto tako, čovjek vjerni koji se najviše napatio na dunjaluku, onaj će biti isto umočen u džennet i one ljepote dženneta, samo znači jedan moment pa će biti izvađen i biti upitan jesi li ikakve tegobe, jesi ikakve teškoće na dunjalku vidio, pa će reći tako mi tvoje veličine, nisam ništa
teško, ništa nisam loše na dunjalku doživio. Sve će znači zaboraviti. E, za ove dvije stvari čovjek mora da dobro, da se jedne pazite kako, onaj, mora se paziti nje, a da za drugu radi. Za drugu da radi za džennet i opet neće ući onim svojim dijelom u džennet. Ne može, šta mislite, može li neko zaslužiti ili zaraditi? Subhanallah, spominje se u džennetu hurije. Ili jedna dlaka od hurije, kaže, kada bi samo njena dlaka pala na dunjalu, kaže, čitav horizont bi, da kažemo, onaj obasjao. Znači, jedna dlaka hurije je, znači, toliko, da kažemo, skupa, ne bi se mogla procijeniti. Ima li jedna svjetiljka koja može čitav horizont, onaj, ko bi napravio, ko može napraviti svjetiljku da može čitav horizont, recimo u mraku, da onaj obasja? Koliko bi bila, znači, ta svjetiljka skupa? Milionima, milijardama se možda, ona, ili možda se ne može napraviti, apsolutno. Ona je takva svjetiljka, samo jedna dlaka. Šta mislite, čovjek dobija ne samo, da kažemo, kosu od hurije, dobija znači čitavu huriju njegova, Allah je stvorio za njega, ili 72 hurije. Allahu akbar, šta mislite, ali može čovjek to zaraditi svojim djelom? Zato kada je poslanik s.a.v. znači, bio upitan, kada Allah znači, bude uvodio ljude muslimane u džennet, pa će biti upitan jel, sa njihovim djelima, kaže, ne kaže, neće biti, kaže, njihovim djelima, kaže, Allahovom milošću, pa kaže, jer i ti poslaniče, kaže, i ja. I ja ulazim u džennet svojom milošću, odnosno Allahovom milošću. Tako da čovjek na dunjaluku, makoliko radio, ne radi radi Allaha, nego radi zbog sebe. Ali su djela i dobra djela su, znači, sebe, da Allah smutala, znači, se smiluje čovjeku da uđe u džennet. Allah molim da nam se smiruje da uđemo u džennet. Što se tiče ustrajnosti, kako čovjek da dođe do tog dženneta? Kako da ustraje, odnosno kako da mu zadnje riječi budu la ilaha illallah? Ilm, znanje. Ona, i ne samo znanje da bi čovjek znao. Znači, znanje nije da bi se znalo, nego da bi se po njemu radilo. Znači, uvijek znanje čovjeku dolazi, a onaj čovjek saznaje stvari da bi čovjek radio po tom znanju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najznaniji čovjek. Znači, na čelu ulema, znači na čelu, da kažemo, alima ili, da kažemo, ljudi koji su, da kažemo, imaju znanje to. Zašto je, ili dokaz tome jeste upravo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, innema jahša Allahe min ibadihi al ulema. Kaže, doista se Allaha najviše boje alime. Znači, a alim je došao ili učenjak od riječi ilm ili od učenje. Tako da ove stvari mora čovjek malo zastati, znači da razloži ove, da kažem, ove pojmove. Kaže, inama jahša Allah min ibadiha al ulema, znači doista se Allaha najviše boje ulema. Na čelu uleme zna se da je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na čelu uleme i bio je naj, da kažemo, bogobojazniji čovjek, poznato. Jedan samo moment da kažemo da ga spomenemo, a vi ste ga sigurno čuli. Aisha radijallahu ta'ala anha, kada je zatekla poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači u noći, na noćnom namazu, kaže, njegova brada je potpuno bila mokra od suza i ispred njegovih nogu je bila lokva od suza. Pa kada je završio namaz, pita Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, ja Rasulallahu, Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zašto? Zašto toliko ibadetiš, zašto toliko klanjaš? Kaže, a kaže, Allah ti oprostio, znači, sve tvoje prošle grijehe koje si mogao da učiniš i sve tvoje, da kažemo, buduće grijehe koje bi ti mogao da učiniš, da uradiš. Kaže, zašto toliko onda klanjaš? Kad ti Allah to sve, znači, oprostio, znači, Allah ti obećao džennet, prvi koji ćeš ući u džennet i koji ćeš otvoriti džennetska vrata, ne samo za naš umet, za sve umete, za sav, da kažemo, sve ljude koji će ući u džennet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem će prvi otvoriti vrata dženneta. I on kaže poznate riječi, kaže, efela ekunu abden šakura. Zašto onda da ne budem Allahu zahvalni rob na tome što mi Allah subhanahu wa ta'ala, znači, oprostio i što će me uvesti u džennet. Naša, da kažemo, naše djelo u islamu je najveći znak naše zahvale ili zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala na tim blagodatima koje mi imamo. Najveća blagodat koju čovjek uživa, subhanallah, najveća blagodat mora čovjek zapamtiti je blagodat islama. Što je Allah tebe odabrao da ti 5 puta dnevno padaš Allahu na seždu. Da ti onaj svoj namaz, da kažemo ga,
razumiješ kao veza između tebe i tvoga gospodara, da nikada ne ostaviš znači vezu između tebe i tvoga gospodara, da ti ne prekidaš tu vezu. Salat na arapskom jeziku znači siletun, veza između tebe i gospodara, koje prekinuje radi sebe, nije radi Allaha. Allahu mi nismo potrebni, nego smo mi potrebni gospodara našeg. Tako da prekid, da kažemo namaza, je prekid veze između nas i našeg gospodara. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uticao Allahu subhanahu wa ta'ala od te stvari. Kaže Allahumma la takilni, Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin wala akalla min zalik. Kao kema kaže sallallahu alejhi ve sellem, kaže gospodar moj, kaže nemoj me sebi prepustiti. Kaže koliko je treptaj oka, kaže pa i manje od toga. Allahu ekber, znači koliko je pazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ta veza bude između njega i njegovog gospodara. Čim čovjek zaboravi na gospodara, nesullaha, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže fenesiyahum. Kaže oni su zaboravili Allaha, a odmah automatski, znači šta kaže Allah, kaže fenesiyahum, kaže i njih je Allah zaboravio. Tako da čovjek ne smije zaboraviti, znači Allaha, ne smije znači zaboraviti zbog čega je stvoren. Kada čovjek se vrati opet na, kažemo, dokaze ili svrhu stvaranja čovjeka uopšteno, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, kaže nisam stvorio ni džine niti ljude, kaže osim sa jednim razlogom, samo da mene, kaže, čine ibadet, znači da mene obožavaju. Ibadet je širok pojam, onaj nije samo namaz, nije samo post, nije samo zekat, nije samo hadž, ovaj vaš ovdje, da kažemo, dolazak, to je ibadet. Svaki korak koji ste vi, da kažemo, uradili do ove prostorije ovdje ili do namaza, do džamije ili do bilo kojeg, da kažemo, da pomognete komšiji, da odete da posjetite roditelje ako ne živite sa njima, da odete da posjetite svoga prijatelja, to je sve ibadet. I to čovjek mora imati na umu i da onda uklopi, da kažemo, onaj ove stvari u svrhu, da kažemo, svoga stvaranja, vidjet će, onda će se, da kažemo, osjetiti da je koristan. I za stvarno koristi ono i svrsi, znači, zbog čega je stvoren na ovom dunjaluku. Međutim, da bi čovjek sve ove stvari, da kažemo, razumio, da bi ove stvari, da kažemo, u praksu primijenio, vjerujte, glavna stvar je znanje. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. U drugom rivajetu, u muslime, kaže traženje znanja ili traganje za znanjem ili učenje je, kaže, obaveza svakog muslimana. I muslimanke, u jednom drugom rivajetu, šejh Albani, on kaže da je ovaj drugi dio hadisa, da je daif, da je znači slab, ali ovaj prvi dio hadisa ostaje, znači da je obaveza svakog muslimana da traži znanje, da uči, da izučava. I zato Allah kaže hel jestevi ledine jalemune u ledine la jalemune. Kaže, da li su isti oni, kaže, koji znaju, oni koji ne znaju. U smislu, Allah subhanahu wa ta'ala postavlja pitanje, hoće da kaže, nisu isti oni koji znaju, oni koji ne znaju. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže poslije toga, jerfa illahu ladhina amanu minkum, wa ladhina utul ilme darajat. Kaže, Allah će, kaže, na posebne stepene uzdignuti vjernike. I odvojio je u ajetu, wa ladhina utul ilme darajat. I oni, kaže, kojima je dato znanje. Kaže, na posebne stepene će Allah uzdignuti, znači, i onima kojima je dato znanje. Kada se spoji znanje i iman, to je najbolji, da kažemo, položaj. Kad imate čovjeka vjernika, ima islamsko znanje i ima, da kažemo, dunjaličko znanje. Ovdje u ovom ajetu je došlo, kada je Allah s.w.t. rekao jefa illahu ledina amenu minkum ve ledina utul ilm. El ilm ovdje obuhvaća, znači obuhvata, da kažemo, svo znanje. I šerijatsko, vjersko znanje i dunjaličko znanje. I vi ćete vidjeti, čovjek nije vjernik, ali ga Allah na posebno mjesto uzdigao. Zato što je Allah odvojio šta, voledira utol ilme darajat. I kaže, one kojima je dato znanje, Allah će ga dignuti na posebne stepene. Čovjek nema veze sa vjerom, nema veze sa Allahom, ali ima znanje. Pa ga Allah digao na posebno mjesto. I znanje uvijek, da znate, ima svoje mjesto. I ima svoj, da kažemo, poseban, da kažemo, statut. Ako spoji čovjek iman i znanje, to je najbolji, da kažemo, najbolja pozicija, najbolje mjesto. Vi ćete vidjeti, ne može čovjek stati ispred neke firme, niti ispred nekog udruženja, niti ispred neke, da kažemo, ozbiljne, da ne pričamo o vođenju države. Ne može čovjek ako nema znanje. Ako čovjek nema danas i tu, da kažemo, diplomu, čage, mora imati diplomu da bi stao, razumijete, ispred neke firme ili ispred neke, nekog udruženja, neke organizacije. Tako da je to puno bitna stvar. Međutim, znači najveća blagodat jeste upravo kada čovjek spoji, znači, iman, vjersko znanje i, da kažemo, dunjaluško znanje, i onda Allah kad ga uzdigne na posebno mjesto. Kada se spominje u hadisu, odnosno u ajetu, znači, وَلَّذِينَ عُوتُ الْعِلْمَ دَرَجَاتِ, kaže, i oni kojima je dato znanje.
Šta mislite dato znanje šta znači? Da li je dato znanje, pazite, poslanicima je dato znanje, znači vahijom, objavu. Znači to je poznata stvar. Svi poslanici, poslanik naš sallallahu alejhi ve sellem, znači bio nepismen čovjek, nije znao da čita salavatullahi wasalamu alejhi. Onaj, da bi Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao da kažemo i Kur'an, da neko ne kaže on je napisao Kur'an, znači zato što je pismo, on je to svojom rukom napisao, da ne bi ljudi, znači da Allah na sudnjem danu neće ljudi imati izgovora da kažu poslanik je napisao Kur'an, neko Allah ga sačuvao, znači nije mu dao da se opismeni, zabranio mu da se opismeni, kada je htio prije objave da ide da uči čitati i pisati, Allah ga spriječio od toga, nije mu dao da ide da se uči, da ga pripremi ga za poslanstvo. Da ne bi niko mogao reći da kaže poslanik je znaš napisao Kur'an. Jedan od hikmeta, da kažemo mudrosti, zašto je Allah s.w.t. znači učinio poslanika s.a.v. nepismenim, da ne bi ljudi rekli on je napisao Kur'an. I da ne bi ljudi imali, znači da kažemo, dokaz, znači protiv poslanika i protiv islama. Allah hoće da kaže, poslanik je bio nepismen, znači nije mogao on napisati, nego ovo je Kur'an od Allaha subhanahu wa ta'ala poslat. Znači vama, znači da bude opomena. Tako da poslanicima, znači ilm dolazio kako? Znači dolazio vahijom. Džibril bi došao ili bi poslanik, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala, znači direktno razgovarao sa poslanikom našim ili sa poslanicima. Waladina utul ilma darajat. Kaže onima kojima je dato znanje, Allah će ga na posebno mjesto uzdignuti. Dato znanje znači da čovjek, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže el ilmu bi ta'allum. Kaže znanje dolazi znači sa čime? Sa učenjem. Tako da čovjek, da bi, ako hoće da bude uzdignut, da kažemo u društvu i kod Allaha na posebnom mjestu, znači mora sjest, što bi se reklo, znači da dobro koljena zagrije, da kažemo, ili stolicu da dobro zagrije, ili da oguli, da kažemo, koljena dobro sjedeći, da kažemo, na tim mjestima gdje se znači stiče znanje. Znanje nama neće doći nikad vahijom. To je, znači, vahija objava je, znači, prekinuta, tako da bi čovjek došao na mjesto, da kažemo, koje Allah smutala, znači, obećao da će uzigniti one kojima je dato znanje, vjernike, znači, mora sjesti i mora učiti. I mora biti konstantno, da kažemo, da uči. Šejh Albani, Allah jerhamu, kada je njegovi učenici, njemu se obraćali, ja šejh naš, razumiješ, na alime, kaže nisam ja šejh. Nikad nije dao da sebi kaže direktno da on šejh, kaže ja sam učenik, ja neka je talibul ilm, ja sam onaj, kaže, koji uči, koji traga za znanjem. Umro je, rahmetullah aleyh, znači, a za sebe je smatrao, znači, da je učenik. I subhanallah, znanje je uvijek, ne samo vjersko znanje i svjetsko znanje, znači more koje je neiscrpljivo. Znači more koje je neiscrpljivo, ne može se iscrpiti apsolutno. Islam se ne može iscrpiti. Da imamo još ovoliko godina nećemo vjerovati da će nam promaći stvari koje nismo mogli da naučimo sve. Samo jedan dokaz vam ja spomenuti. Omer radijallahu ta'ala anhu je bio drugi halifa posle poslanika za sedam Ebu Bekr, pa Omer radijallahu ta'ala anhu. Allah ga postavio, da kažemo, na ovaj poredak, da je bio drugi čovjek, da kažemo, najbolji čovjek posle poslanika, znači Ebu Bekr je bio najbolji čovjek posle poslanika, pa odmah dolazi je Omer. To je Ehle Sunne Vel Džemaa, znači su saglasni da je on najbolji čovjek u ummetu posle poslanika i posle Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Međutim, samo jedan moment da vidite koliko je znanje, odnosno koliko je islam opširan, da i naj, da kažemo, bolji ljudi su, promakne im stvari, tako da kažemo, možda nama, mi znamo možda te stvari, a on nije mogao, da promakla mu stvar, da kažemo, nije znao. Jedne prilike dolazi, nemoj da sjetim koji je ashab bio, dolazi po Omeru radijallahu ta'ala anhu za vrijeme njegovog hilafeta, kuca mu na vrata. Kucao je, znači, jedan put i ostavio, znači, vremena koliko može da klanja dva rekiata. To je propis, da kažemo, dana ili dozvole da uđeš u kuću. Znači imaš pravo imaš samo tri puta da pokucaš na vrata, ili ista stvar vam je kad zvoniš na telefon ili tražiš nešto, znači kucaš na vrata, to je propis, znači i ovdje kažem isto telefon, kad čovjeka zoveš, imaš ga pravo, znači, tri puta nazvati, ne nazovete četvrti puta, ne smiješ da ga nazoveš, nije se javio, nemoj ga više zvati, znači, ili neće čovjek da se javi, ima razloga zašto neće da se javi. Isto tako za kucanje, zato Omer radijallahu ta'ala anhu, ovaj ashab kad je došao, pokucao mu, znači, na vrata, Omer je čuo, znači, to kucanje. Što bio je zauzet tamo, pa je nije mu otvorio. Ovaj čovjek ostavio vremena koliko može da klanja dva rekiata, to je propis. Znači čovjek je počeo da klanja, da li je bio dvorekatni namaz, samo što si zanijetio, čovjek kucati.
Ne možeš izaći, nećeš prekinuti namaz, znači klanjaćeš pa ćeš ona izaći mu otvoriti, ako si zanijetio dva rekata. I pogledaj ovaj propis koliko je, da kažemo, precizan. Znači imaš, između dva kucanja moraš ostaviti čovjeku da klanja dva rekata. Drugo kucanje, znači odmah ide, znači poslije tog vremena koliko može čovjek da klanja dva rekata, drugi puta pokucaš i ostaviš toliko opet dva, a na vremena koliko može čovjek dva rekata da klanja. Onaj, ako je čovjek zanijetio četiri rekata, nije klanjao u džamiji, s razlogom, bez razloga, ili čovjeku nije uopće džamija, tako blizu kuće, čovjek zanijetio četvorekatni namaz, znači ostaviš mu vremena da klanja još ona dva rekata. I treći puta pokucaš ako ti čovjek, i sačekaš još malo, ako ti čovjek ne otvori, vrati se. Znači to je bolje za tebe, kako je došlo u Kur'anskom ajetu, znači da je bolje za vas da se vratite. Omer radijallahu ta'ala anhu je čuo prvo kucanje, čuo drugo kucanje, čuo treće kucanje, međutim poslije trećeg kucanja on je, da li je, kako je bio zauzet, vraća se, znači ovaj ashab već krenuo da ide. I on ga zove, znači vrat se. Kaže mu ovaj ashab, kaže ja sam postupio onako kako me, pita ga prvo gdje si krenuo, kaže odio da se vratim. Kaže ja sam postupio onako kako nas je poslanik onaj podučio. Omer radijallahu anhu nije nikako čuo ovaj propis. Kaže, šta je poslanik nas podučio? Kaže, propis kucanja ili dozvole, znači ulaska u kuću, tri puta da kucaš, između svakog kucanja da ostaviš koliko čovjek može da klanja dva rekata. Kaže, Omer radijallahu anhu, pošto nije ovaj propis čuo, kaže, ako mi ne dođeš sa svjedocima, kaže, bit ćeš išibovan. I ovaj sasav prepo, koga ću sad naći da mi posvjedoči da je ovo propis, da je ovo... I onda nađe Muhammeda ibn Meslemu i još je našao par ashaba koje je morao dovesti sa sobom da Omeru radijallahu anhu, znači anhu, potvrdi da je to propis od poslanika za sedem, da su oni to isto čuli. Hoću da kažem da da kažemo bolji čovjek, među najboljim ljudima, znači promaklo mu je, da kažemo, onaj stvar. I ovo isto govori o veličini Islama, da je nekad tako neke možda banalne stvari čovjeku promaknu onaj, u životu da ne znaju. Međutim, znanje, opet koliko znači znanje je bitno u Islamu. Još jedan primjer, učenika od imama Ebu Hanife, rahmetullah alihi, najveći, da kažem najbolji njegov učenik. Onaj, ko zna ko je bio njegov najbolji učenik? Jest, Ebu Jusuf. Ebu Jusuf je bio, da kažemo, najveći ili prvi učenik od Ebu Hanife, rahmetullah alejhi. Ebu Jusuf je bio iz porodice siromašne, da kažem, porodice. Njegov babo je imao puno djece. I njegov babo je imao potrebu, znači, za Jusufom, Ebu Jusufom, kad je, znači, malo porastao, da radi, znači, da mu pomaže, da mu privređuje, privređuje, znači, za porodicu. I on bi ga zaposlio na jednoj pijaci, znači, radio ko hamal. Svaki bi dan zaradio po možda dinar ili dva, ili dirhem ili dva dirhema, to je otprilike marku dvije maraka u to vrijeme. A kaže ovaj Ebu Jusuf je toliko bio inteligentan i volio je znanje. Znao je gdje se nalazi Ebu Hanifa, rahmetullahi alejhi, njegova znači halka, i poslije posla bi obavezno otišao kod njega da izučava, znači da izučava znanje, da traži znanje. Subhanallah, Ebu Hanifa je odmah primijetio, znači prepoznao tog učenika Ebu Jusufa i posebno ga, znači onaj, obratio pažnju na njega, znači onaj, približio ga sebi i vidio, znači da može da pamti, ono je dobro. Međutim, otac malo, znači, traži Ebu Jusufa, ti Ebu Jusuf nađe kao kod Ebu Hanife, on u njegove halke. I više ocu je njegov, znači, dosadlo i došao je kod Ebu Hanife, kaže, nemoj moje više dijete da tu onaj dovodiš, kaže, to mi, dijete mi treba, znači, da privređuje, kaže, trebam to dijete, znači, da mi pomaže, znači, onaj, a može da radi. Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, bio, da kažemo, itekako pametan i inteligentan, znači, pronicljiv čovjek. Kaže, ovaj učenik, on će privrijediti kod svoga babe jednu marku ili dvije marke, a Ebu Hanife rahmetullahi alejhi je bio trgovac, imao je para, imao je dovoljno novca, i kaže on sa njegovim ocem od Ebu Jusufa, znači dogovori se sa ocem, kaže koliko tvoj sin tebi privređuje dnevno, kaže marku ili dvije, rekao je tad dirhem ili dva dirhema, kaže ja ti dajem, kaže, svaki dan onoliko koliko ti on privređuje, a kaže pusti mi Jusufa, ne, kaže, ne kući kod mene znanje, kaže, vidjet ćeš, doći dan kada će on jesti. Kaže, došlo je u jedna vrsta onoga halve ili jedna vrsta, da kažemo, posebna, mislim da se radi o onome kolaču jednom, koji nije mogao svaki obični čovjek da sebi priušti taj kolač, nego kaže, jeli su samo u ono vrijeme ljudi iz emirske porodice, od halife, znači u kućama gdje su halife ili veziri, oni su mogli priuštiti sebi tu, da kažemo, onaj taj kolač. I Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, spominje taj kolač, kaže otac od Ebu Jusufa, kaže,
To je, kaže, nemoguće. Gdje će to moje dijete jesti? Pred Ebu Jusufom to spominje. Gdje će moje dijete to jesti? To je, kaže, daleko, to se ne može. Ne može se desiti. I kaže Ebu Hanife, kaže, pusti dijete, kaže, pusti Ebu Jusufa, neka uči, kaže, kod mene, kaže, doće vrijeme, kaže, tu, kaže, vrstu kolača da jede. Ebu Jusuf je to dobro, da kažemo, zapamtio. Riječ je od Ebu Hanife kada je rekao, znači, doće vrijeme kada će Ebu Jusuf tvoj, kaže, jesti ovu vrstu kolača. Subhanallah, prošlo je vrijeme. Dogovorio se on sa ocem da pusti Ebu Jusufa da on uči znanje. A njemu svaki dan mu je davo koliko on mogu da zaradi, da kažemo, na toj pijaci. Godine su prolazile, Ebu Jusuf se, da kažemo, izdigao, Allah ga izdigao sa znanjem na posebno mjesto. Znači, bio je najodabraniji, najbolji učenik od Ebu Hanife. Kada je, da kažemo, stasao u jednog momka, onaj, kada je već uzeo znanje, dovoljno da i on može da predaje drugim ljudima. Razboli se, Allah mu dadne, znači da se razboli toliko na, dođe na smrtnu, da kažemo, postelju. Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, dolazi mu u posjetu u bolnici i kaže, kad ga je posjetio, vidjevši ga u onakvom stanju, onaj, kada je izlazio iz bolnice, kaže, subhanallah, toliko sam polagao nadu, kaže Ebu Jusuf, a on došao u ovakvo stanje, znači čekam sad da umre. Kaže, došao je do stanja, znači da on može sada prenosi, znači, znanje koje on čuo. Znači, došao da, do stepena da on bude šejh, da on može da predaje. I on je izgubio nadu, mislio da će Ebu Jusuf umrijeti. Prošlo je nekoliko dana, Allah dadne, subhanahu wa ta'ala, znači, Ebu Jusufu da je ozdravio. Znači, on je potpuno ozdravio i kad je ozdravio, znači, vratio se u džamiju, htio da ide ponovo kod Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, onaj, na njegovo predavanje. Međutim, učenici od Ebu Hanife su ga sreli na putu, kaže, ko se krenuo, kaže, na predavanje. Da nastavi, znači, da uči, da uči kod svog šeha. Kaže, ti nemaš potrebe da ideš kod njega, kaže, mi smo čuli kada je Ebu Hanifa rekao, znači, da si ti došao do stepena, da si ti, onaj, sad, kaže, kad bi umro, kaže, mogao me Ebu Jusuf, kaže, onaj, zamijeniti, znači, da bude na mom mjestu. I šeitan je ušao kod Ebu Jusufa, kaže, idi ti, kaže, pokreni, znači, drugu halku, znači, u džami, kaže, imaš ti svoje, kaže, imaj ti svoje, kaže, učenike, onaj, i Ebu Hanifa nek ima svoje učenike. I on napravi u istom mešćidu, tamo u nekom ćošku, napravi svoju halku, znači, Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, kaže, jel ima, kaže, neko da je došao od gostiju, nama, neki alim da je došao, kaže, nije. Ima neko da je, znate li da je došao, kaže, ko onaj tamo šej, kaže, to je Ebu Jusuf. Ebu Jusuf, kaže, jest Ebu Jusuf. Ebu Jusuf koji je bio u bolnici, kaže, jest, kaže, tvoj učenik. Šta mu je se desilo, kaže, ima i on svoju sad halku, tamo ima svoje onaj učenike. Ebu Hanife, rahmetullahi, pustio ga. I šta je uradio? Htio da mu, da ga nauči jednoj, da kažemo, lekciji za čitav život. Nađe jednog učenika svog koji je volio tako da da se šali i da se igra, razumiješ, sa drugim ljudima. Kaže, ko će otići da postavi, kaže Ebu Jusufu, kaže onom šejhu tamo, kaže da postavi pitanje. Kaže, ovaj učenik, kaže, ja ću. Kaže, idi postavi, kaže, šejhu pitanje. Kaže, čovjek ode, odnese svoju odjeću da je potkrati kod krojača. I kaže, krojač, kad je došao čovjek da uzme, znači, tu odjeću, kaže, krojač zanegira, znači, da on uzeo tu odjeću da je potkrati, ukrade je. Međutim, ovaj čovjek prijavi policiji, dođe policija, kaže, nađe onaj to odijelo, znači, koje je potkraćeno. Kaže, idi pitaj, kaže, šejha, onaj, hoće li platiti, kaže, krojaču što je potkratio. Ako kaže hoće, kaže, reci, pogriješio si. Ako kaže neće treba da plati, kaže krojaču, kaže opet mu reci, kaže, pogriješio si. I ovaj čovjek ode kod Ebu Jusufa i kaže, šej, kaže, imam jedno pitanje. Kaže, koje pitanje? Kaže, hoće čovjek kod krojača, odnio mu, kaže, odijelo da mu potkrati. Krojač je, kaže, to odijelo, kaže, ukro. Onaj sebi došla policija, našla, kaže, odijelo. Pitanje, kaže, hoće li, kaže, taj čovjek platiti krojaču, kaže, što je on, kaže, potkratio njemu. Kaže, Ebu Jusuf stao, kaže, neće mu potkratiti zato što je ukro. Kaže, nije tačno. Kaže, hoće potkratiti zato što je njegov, kaže, trud, kaže, mora platiti, kaže, i to, kaže, nije tačno. I okrene se, znači, ode. Ebu Jusuf je, rahmetullahi alejhi, i on je odmah skonto, znači, od koga je pitanje došlo. I on je ostavio svoje učenike pravo kod Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Salamu alaikum. Šeha Ebu Hanifa, znači, okrene od njega glavu uopšte, samo nastavi dalje pričat, ignoriše ga, znači, kuda ga nema. Kaže, šeha, tako ti Allah, kaže, hoće li platiti ili neće? Kaže, ti si šeha, kaže, znači, ti odgovori ljudima. I kaže, Ebu Hanifa, razumiješ, kad je navalio na njega i zakljuo ga Allahom, reci mi, kaže, hoće li platiti ili neće platiti?
Kaže on njemu poslije opet, kaže ti si šejh, kaže ti on ljudima odgovori. Ali mu dao lekciju subhana za čitav život. Ovo ćemo nastaviti inšala drugi puta. Ima jedan drugi primjer ćemo znači navesti. Jel ćemo nastaviti? nastavit ćemo, Allah znao ćemo se, kad ćemo se ponovo vidjeti. Uglavnom, kaže Ebu Hanifa rahmetullahi alejhi ovome Ebu Jusufu, kad je insistirao da mu odgovori, kaže, gleda se, ovdje ćete subhanallah vidjeti koliko je Allah uzdigao, da kažemo, ulemu i one kojima je dato znanje, znači na posebno mjesto. I koliko je bitno znanje u islamu. Ebu Hanifa rahmetullahi alejhi kaže, gleda se šta u, kaže onaj, potkraćivanje. Ako je potkratio, kaže, odijelo, naspram onog čovjeka, vlasnika odijela, naspram njega, i onda mu šeitan došao, kaže, da ukrade. Kaže, onda će morat platiti, zato što je potkratio zbog njega. Kaže, ali ako je on potkratio, kaže, naspram sebe, kaže, zanijetio, prije nego što je potkratio, znači čovjek, znači odmiri od sebi odijelo, potkratio naspram sebe, kaže, i odmah ga ostavio, kaže, sebi. Kaže, gleda se zbog koga je, znači, kratio. Ako je zbog sebe kratio, kaže, onom se ne plaća. Gleda se u nijet, da kažemo, toga onaj kraćenja. Ako je potkratio zbog čovjeka, pa mu šetan prišao da ukrade, kaže, onda će, kaže, morat platiti. Subhanallah, pogledajte, znači, znanje koliko čovjeka uzdigne i koliko čovjek, Ebu Jusuf, rahmetullahi alejhi, je bio poseban čovjek. Poseban čovjek, međutim, nije bio na stepenu, da kažemo, Ebu Hanife, i koliko je Ebu Hanifa, znači, prednjačio što se tiče znanja. Imate još jedan primjer, sad njim ću završiti, Suleiman el-Ameš, poznati alim, i on je bio u lancu prenosilaca hadisa, spominje se često puta, Suleiman el-Ameš, u pozno vrijeme, subhanallah, Allah mu je dao da je oslijepio. Međutim, učenik, ovdje isto subhanallah govori koliko je bitno da čovjek traži znanje, da ne odustaje od znanja i koliko treba, da kažemo, umrijeti, znači, a tražiti znanje i ne ostaviti znanje, jer to znanje čovjeka, da kažemo, održava u imanu i osjeti, da kažemo, slast, da kažemo, imana, onaj koji radi i onaj koji uči i onaj koji, da kažemo, daje doprinos za islam. Ovaj učenik od Sulejmana Rameša došao iz Egipta, prevalio, da kažemo, toliki put do Sulejmana Rameša da bi naučio 100 hadisa ili 200 hadisa kako bi se ponovo vratio svome narodu, znači da im prenese te hadise. Međutim, kada je stigao u mjesto gdje se Sulejman Rameš nalazi, sretne ga jedan čovjek, pita ga, ko si ti, kaže, ja sam taj došao iz Egipta. Kaže, što si došao, kada je došao kod šeha Rameša da učim hadis? Kaže, da se mogu vratiti, kaže, jesi, kaže, kad si stigao, kaže, evo sad sam stigao. Kaže, ostani sa nama mjesec dana, nakon mjesec dana ćeš, kaže, moći da učiš kod Ameša, kaže, znanje hadise kada se vratiš. Zašto? Kaže, agdabna, kaže, naljutili smo, kaže, šeha El Ameša, kaže, sinoć, i kaže, zakleo se, kaže, da mjesec dana neće nam, kaže, nijedan hadis, kaže, prenijeti. Mjesec dana. I on došao kod Sulejmana Ameša, kaže, šeh, osalamio ga, kaže, ko si, ja sam iz Egipta, učenik, došao, kaže, da čujem od tebe da mi podučiš 100 hadisa ili 200 hadisa, da se vratim svome narodu, da im, kaže, prenesem znanje. Kaže, ja sam se zakleo, kaže, mjesec dana neću, kaže, nijedan hadis da progovorim, nijedan hadis neću vam, kaže, citirati. Kaže, šta je moje, kaže, krivica? Kaže, ja sinoć, kaže, nisam ni bio, apsolutno. Kaže, ja sam došao, kaže, toliki, kaže, put prevalio, ostavio porodcu, ostavio djecu, ostavio narod, kaže, moj narod me čeka, znači, da im prenesem znanje. Kaže, ja sam se zakleo, kaže, neću godinu, mjesec dana da nijedan hadis da prenese. Subhanallah, kaže, erham, kaže, gurbeti, kaže, smiluj se, kaže, momentum, kaže, to je razdaljeni, kaže, puta, kaže, nisam ja kriv, ništa. Kaže, rekao sam, i kaže, neću, kaže, da pričam ništa. I kako je ustao, Suleiman el-Ameš uzeo onaj svoj štap, da proba, da krene, kaže, kud si krenuo, kaže, odo kući. Kaže, onaj ekipatski učenik, kaže, ja ću te, kaže, odvesti kući. I šeha za ruku iz one sale, iz mešida gdje su onaj učili znanje, izvede ga i vodi ga, znači, kući. Međutim, njegova kuća bila desno, on njega vodi lijevo. Vodi ga lijevo i kako ovaj skrenuo lijevo, njega uhvati šeha Ameš, znači, kud me vodiš, onaj moj, kaže, put je, kaže, moje kuće, kaže, desno, kaže, idemo, kaže, kraćim putem. I povede ga, znači, tamo i vodi skroz u pustinju, tam gdje ga niko ne može čuti. Niti ga niko može više čuti, ako bude viko, znači, u pomoć, nikoga ne čuje. Kad ga doveo u pustinju, kaže, ostavio ga, kaže, šeh, kaže, ovdje si sad, kaže, niko te ne čuje. Kaže, ili ćeš me naučiti, kaže, 100 hadisa, ili ćeš, kaže, ovdje ostati, kaže, da umriš.
Kaže, ja, učeniče, kaže, ovo, kaže, Egipćanu, kaže, šta radiš sa mnom, kaže, haram ti je, da radiš sa mnom to, kaže, tebi je haram, da kaže, znanje ne prenosiš na mene, kaže, ja sam, kaže, toliki put prevalio, zašto, kaže, onaj, mene kažnjavaš zbog toga? Kaže, ja sam se zakljuo, neću. Kaže, ako neš mi, kaže, prenijest 100 hadisa, kaže, ostani ovdje, kaže, ili ćete zmija ujest, ili ćete onaj škorpion ujest, kaže, ne interesuje me. Kaže, ja odavde ne idem dok me ne nauči 100 hadisa. Kaže, la haula wala kuvvete illa billah. Šta ću sad, znaš, Ameš, razumiješ, onaj, ne može niko da ide, niti će ga iko čuti, da viče, da ništa. Kad je vidio da ovaj Misrijac, razumijete, onaj Egipćan, znači da je toliko onaj uporan, da je toliko, znači, onaj, da ga neće ostaviti, kaže, okto, piši. On je podio sa sobom olovku i one ploče. An fulan, an fulan, an fulan, an rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Znači od tog, tog se prenosi, znači da je Allahu poslanik sam rekao to i to. I ovaj piše, piše. Kad je došlo do 50 hadisa, kaže, zatvori, kaže, svoje ploče, kaže, idi kući, kaže, sutra ćemo nastaviti. Kaže, 100 hadisa, samo 100 hadisa, jer kaže, ja, kaže, ko će meni garantati, ćeš ti kaj ponovo meni, kaže, progovoriti, znači još 50 hadisa, kaže, samo 100 hadisa, kaže, dolazi u obzir, kaže, ili nećeš odavde otići. I on nastavio sa njim, 100 hadisa on je. Međutim, subhanallah, pogledajte koja fadl, ili da kažemo prednost Sulejmana el-Ameša, da je učio u mešćidu, on bi prenosio hadis, kaže, haddethena, kaže, rekao nam je, Sulejman el-Ameš od tog i tog i tog i tog da je Allahu poslanik sasvim rekao. Međutim, sad je se desilo, kaže, hadetheni, kaže, on mi je direktno govorio, on je sam bio, kaže, on mi je prenosio direktno, znači, i inače lanac prenosilaca, ovaj Misrijac, kad ima njegov lanac prenosilaca, on je direktan prenosilac, kaže, čuo sam Sulejmana el-Ameša ili rekao mi Sulejman el-Ameš da je čuo od tog i tog, da je čuo od tog i tog, da je čuo poslanik sasvim rekao. Znači, tako da lanac prenosilaca sad od ovog Misrijaca, znači, onaj, daleko jači nego da je čuo u kada je svima se obraćao Sulejman el-Ameš, kada je prenosio znanje. Kada je napunio 100 hadisa, sklopio znači, one svoje onaj, ploče, šeha poljubio čelo, Allah te nagradio, idemo sad kući. I šeha povede znači, za ruku i njegove kući. Međutim, kada se približio blizu onaj, mjesta njegovog naselja, u jednoj trgovini čovjek koji je radio, sad njih dogovorio, kaže, uzmi ove ploče, kaže, emanet, kaže, ko te ja se vratiti kod njih. Bio pronicljiv ovaj učenik. Skonto je, znaš, da bi mogao mu ukrasti. Zato što je se Sulejman el-Ameš zakleo da neće nikom pričati, znači, mjesec dana. I on je njega toliko naljutio. Međutim, ovaj se dosjetio, ostavio, znači, svoje ploče kod ovoga u dućanu. Nastavio sa njim do kuće. Kad ga uveo u kuću, Sulejman el-Ameš, znači, on je... onim štapom, vidi da u svojoj kući, kad je osjetio, znaš, da u svojoj kući, on je uhvatio ovog učenika. I onda počeo vikat, kaže, lopov, lopov, uzmite mu, kaže, one ploče. I oni sad učenici koji su bili tu, znači, on je se uhvatio za onog učenika, lopov, uzmite mu, znači, ploče. Kaže, ovaj učenik, kaže, nemam ja šeh, kaže, ploča. I oni njegovi drugi ljudi, kaže, šeh, nema ovaj čovjek ploča, kaže, kakve ploče? One što, kaže, ima ploče, znači što je pisao. Kaže, nema, i on njega opipa, znaš što, nema ploče. Kaj, gdje si ploče? Kaže, ostavio kod svog prijatelja. Kaže, subhanallah, Sulejman el-Ameš, kad je vidio, znaš, kad se ovaj dosjetio učenik, koliko je bio pronicljiv, kaže, dobro, kaže, svi oni hadisi koje sam ti ja prenio, kaže, su dajiv hadisi. Svi su, kaže, slabi hadisi. Ti si me natjerao da ti pričam, kaže, to su svi hadisi, kaže, idi, kaže, i obriši sve hadise, kaže, sve su hadisi najslabiji. Kaže ovaj učenik, subhanallah, znajući, kaže, subhanallah, ti si, kaže, daleko iznad toga, da, kaže, slažeš na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, znam te kao bogobojaznog i kao alima koji nikad neće slagati na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, znam da nisi, da nećeš slagati na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Sulejman el-Ameš vidio da i to nije upalo. Kaže, istinu si rekao. Kaže, svi su hadisi sahih. Vjerodostojni. Ali kaže, zašto sam ti rekao da su slabi? Kaže, htio sam da odeš, da izbrišeš hadise i da ti onda ja kažem da nisu slabi hadise. Kaže, da osjetiš, kaže, onu tegobu, kaže, koju sam ja osjetio, kaže, sa tobom. Kaže, da sve izbrišeš hadise. Tako da je ovaj učenik, subhanallah, ostao, znači, sa tim hadisima i vratio se svome narodu. Ali ovo govori, subhanallah, koliko su bili uporni učenici, da kažemo, onih vremena. Nisu se predavali nikako i nisu, da kažemo, to znanje i te kako je, da kažemo, doprinijelo islamu i nama
u ovom vremenu ovdje. Mi tim se znanjem, da kažem, i dan danas koristimo. Koristimo zbog takvih učenika koji su bili, da kažem, itekako onaj harisin, da kažem, toliko su pazili da onaj nauče znanje i da ga primjeni, znači, u svoj život. Allaha molim da mi budemo od onih koji će biti onaj poput ovoga egipatskog učenika, da pazimo na ovo znanje, da čuvamo ovo znanje i da prenosimo ovo znanje kako bi se drugi okoristili. Mislim da je došlo vrijeme da mi ne gledamo samo na sebe. Mi moramo gledati na ovaj narod. Vjerujte, neznanje čovjeka vodi u ovo što, da kažemo, naš narod radi. Čitav ovaj nemoral, sva ova, da kažemo, nedjela ili zlodjela koje ljudi rade, uglavnom rade iz neznanja. A u svemu tome, da kažemo, imate pomagala puno. Medije su, da kažemo, prepuno ti pomagala. Mi ne možemo doći do medija, ali možemo ovako se onaj, da kažemo, okupiti, možemo uticati onaj svojim ponašanjem, možemo uticati koliko možemo, da kažemo, i vjerujte, naše ponašanje i naš ulazak među narod je itekako velika dava, znači pomoć, da kažemo, tom narodu, ali čovjek mora biti normalan. Čovjek mora biti normalan, mora čovjek, da kažemo, poznavati, znači, stanje, da kažemo, onaj, kako se čovjek treba ponaša. Ima puno primjera, subhala, neću da oduljim, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najbolji uzor. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Lekad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Kaže, vi imate u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači, najbolji uzor. I poslanik je doista, znači, najbolji uzor. Kaže, liman kana yarju Allah, kaže, onaj koji hoće, znači, susret sa svojim gospodarem, wal yawmal akhir, onaj koji hoće, znači, na ahiretu, znači, hoće džennet. Znači, on se mora ugledati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je uzor koji nema greške. Svi mi, da kažemo, imamo greške. Ljudi često puta kažu, kad može ovaj rad, kaže, mogu i ja. Islam je čist od ovih naših pogrešaka ili naših grešaka. Znači, mi smo svi ljudi koji imamo mahane. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kulu bani Adem hata u khairu hata ine tawabun." Kaže, svaki sin Ademov je grešnik. Znači, ima grešaka kosim pri sebi. A kaže, a najbolji grešnici su oni, kaže, koji se kaju. Hoće da kaže, koji ne ustrajavaju u tom grijehu, koji kada vide taj grijeh, oni se pokaju od tog grijeha, ne ustraju u tom grijehu. I to je opis vjernika, da ne smije ustrajati u grijehu, a zna da je grijeh. Allah moli, znači, da budemo našim uzorom, da budemo daje, da budemo pozivači ovog naroda. I to je najbolji način da se ljudima dostavi islam. Najbolji način kako ljudi da prihvate islam. Danas kad mi živimo u ovim izazovima u kojima živimo, ljudi misle da je nemoguće živjeti u islamu. Znači, kad ljudi počnu da razmišljaju, moram sabah ustati 5 puta dnevno, abdesi se, klanjati. Međutim, subhanallah, kad Allah olakša, znači, sve je lako. Da ljudi znaju kako čovjek vjernik lijepo živi, kako mu je lijepo u prsima Allaha, mi svi bi oni bili muslimani. Međutim, šetan, znači, čovjeka odvraća od ovih stvari i, da kažemo, otežava i prikazuje ljudima da je to teško. Allah mi, znači, najbolja i najbolja sreća. Ne može čovjek biti srećan osim u islamu. Znači, onaj ko je probao, to zna, ne treba pričati. I zato ja pozivam, kogod nije probao, a ovo čuje, neka proba islam, pa će vidjeti, znači, kako. Nikad ga neće ostaviti. Zato je, subhanallah, poslanik sa samom jednom hadisu kaže, onaj, slast imana kad osjeti čovjek, kaže, bude mu draže da ga baciš u vatru, nego, kaže, da ostavi, kaže, islam. To je slast imana. Kad čovjek ostavi slast imana, taman da ga ubiješ, razmišljaj, on neće ostaviti onaj islam. Zato je došlo u prijašnjem narodu, kaže, presijeku čovjeka na dva dijela sa onom žagom, a, kaže, on ne ostavi, kaže, vjeru. Ili, kaže, bili su prijašnji narodi, kada je Omer radijallahu ta'ala anhu, kada je prihvatio islam, kada je došao poslanik, kaže, zar jesmo mi, kaže, na istini, kaže, jesmo, kaže, jesu oni, kaže, u zabludi, kaže, jesmo, kaže, pa zašto se ne idemo boriti protiv njih? I onda mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pošto je Omer kad je prihvatio islam, to je opet bila nekolicina muslimana, bilo ih je malo skroz, ali su bili potlačeni za vrijeme. Međutim, sa Omerom radijallahu ta'ala anhu, islam se, znači, ojačao. I on je htio odmah da, kako je bio, znači, te prirode, htio odmah da se bori, da ojača islam, da se bori za islam. I onda mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, prijašnji narodi su, kaže, bili, kaže, do čovjeka prepolovljene dva dijela, kaže, nije ostavio islam. Ili, kaže, čeličnim četkama su im, kaže, odvajali meso od kostiju, kaže, nisu ostavljali, kaže, islam. Kaže, umirali su na la ilaha illallah. Toliko su bili čvrsti u islamu. A Omer radijallahu anhu kad je došao, kaže, velakinnakum qaumun tastajilun. Kaže, ali ste vi, kaže, narod koji požuruje. I mi smo opisani kao ummet, kaže, kao ummet, narod koji požuruje. Mi hoćemo rezultate odmah da imamo. Međutim, nemojte gledati na rezultate, na nama je da radite. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Kulli amalu."
Znači vi radite, reci im, kaže, radite, fesejer Allahu amelekum. Kaže, Allah će vidjeti vaše, kaže, vaš rad, vaš trud. U rasuluhu wal mu'minun, kaže, i poslanik dok je bio živ vidjet će vaš trud. I kaže, wal mu'minun, i vjernici će, kaže, vidjeti, kaže, trud vašeg rada. Tako da na nama, kaže, mora čovjek imati na umu. Uputa ne dolazi, znači, subhanallah, od nas. Mi možemo biti uzroci ili sebe upute. Međutim, uputa je u Allahovim rukama. Da je bila uputa u našim rukama, subhanallah, poslanik bi uputio Ebu Taliba. Znači, Ebu Talib, poslanikov amidža, koji je itekako se borio, znači, sa poslanikom, znači, za islam i čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, umire kao nevjernik, umire kao mušrik. Onaj, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je onaj umro, Ebu Talib, znači, spominje se da je plakao. Plakao, što mislite, neko da kaže, plakao za mušrikom? Je li dozvoljeno za mušrikom plakati? Subhanallah, je li dozvoljeno voliti mušrika? Jest dozvoljeno moliti mušrika, zato što je on pomagao islam. Kogod pomaže islam, to je njegov džeza, to je njegova nagrada na dunjalku. Ko pomaže islama nije musliman. Njegova je nagrada ga ljudi vole. I musliman ga vole i nemusliman ga vole. To je nagrada, da kažemo, i to je prirodna stvar. Ljubav je, znači, prirodna stvar. Onaj ko ti pomaže, voliš ga. Onaj, međutim, kad radi nešto što nije od islama, mrziš ono njegovo djelo. I ovdje je dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio Abu Taliba. Plakao što nije prihvatio, što je umro kao nevjernik. Plakao za mušlikom. Međutim, plakao zato što je znao gdje je njegovo mjesto. Koliko je on, subhanallah, koliko je on doprinuo za islam, međutim, onaj nije umro kao musliman. I da je bilo da može čovjek da uputi čovjeka, poslanik bi uputio Abu Taliba. Međutim, Allah šta kaže, subhanahu wa ta'ala, kaže, inneke la tehdi men ahbebte, walakin Allahe jehdi men ješa, wa huwa alemu bil muhtedin. Kad je izašao poslanik sa selem, znači kada je umro Abu Talib, plakao je poslanik sa selem, onda mu Allah objavljuje, znači ovo je bio onaj povod objave poslanika sa ovog ajeta, kaže, inneke la tehdi men ahbebte, walakin Allahe jehdi men ješa, kaže, ti nećeš uputi onoga koga voliš. I ovo kuranski ajet potvrdi da je poslanik volio Abu Taliba. Kaže, nećeš uputi onoga koga voliš, nego Allah upućuje onoga koga on hoće. A on zna, kaže, ko je za uputu. Allah molim da nas učvrsti, da budemo od onih koji će odabrati za uputu i da nas učvrsti, onaj, da umremo sa la ilaha illallah, da nas sastavi u ženetu onako kako nas je ovako u večeras ovdje sastavio.